Iznad Balkanskog poluostrva zadržava se uticaj ciklona sa jugoistoka kontinenta, pa će u popodnevnim satima biti kratkotrajnih padavina, ali bit će i sunčanih perioda. Temperatura do 33 stepena. Nestabilno promenljivo vreme zadržava se do petka. U našoj zemlji danas promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, sparno i toplo, ponegde s kratkotrajnom kišom ili pljuskom s grmljavinom, uglavnom na zapadu zemlje. Vetar slab, severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 28 do 33 stepena.